الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين. وبعد، poštovani prisutni, draga braća, cijene sestre, uvaženi predsjedniče Mešihata, glavni muftije dr. Duriću, uvažene muftije, dragi glavni imami, imani i predsjednici Medžlisa, poštovane džematlije, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo nas večeras Allahom Dželešanuhu dozvolom i rahmetom i bereketom ovdje u Sjenici da zajedno prisustujemo hafizskoj dobi po prvi put, možda u historiji, ali u novoj historiji sigurno, vašem mladom hafizu Muhammedu Mahmutoviću, koji je plod naše škole Kur'ana, škola koja je nastala 2010. godine u Pazaru, a nakon toga 11. i 12. se širila po svim sandučkim gradovima, da bi danas imala više od 2800 učenika u 37 škola diljem Sandžaka. Mi se ponosom ističemo da je Muhammed naš ponos, ponos škole Kur'ana, ali posebno ponos ovog sjeničkog mežlisa i prvenstveno ponos njegovih roditelja Kemala i Erve. Kažem po prvi put, iako iz Sjenice do sada tri hafize su položila pred komisijom Mešhet islamske zajednice, muhafiz našeg Muhameda Kerim Prijepodac, Binasa Šabanović i eto prije neki dan i Muhammed Mahmutović. Iako Sjenica ima još hafiza, ali eto tri su položili pred komisijom Mešhet islamske zajednice, učeći cijeli Kur'an pred našom komisijom. Mi danas u Sandžaku imamo 29 verifikovanih hafiza, 8 je hafiza, dakle ženskih hafiza, i 21 hafiz čuvar Allahu Dželešanuhu riječi. Molim Allaha Dželešanuhu da ovaj skup obaspe rahmetom, bereketom, neke hajri, mubarek, osu cijelom umetu, sjedničkom međusu, našoj islamskoj zajednici, porodici Mahmutović. Molim Allaha Dželešanuhu da kroz školu Kur'ana, kroz naše aktivnosti koje sprovodi islamska zajednica preko svojih odgojno-obrazovnih institucija imamo još ovakvih kadrova i još ovakvih srećnih trenutaka. Pa kako kaže uzvišeni stvoritelj, قل من فضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. اللهم دبرتم يا الله милости neka se ljudi raduju. To im je bolje od cijelog dunjaluka i onoga što sakupljaju. Na samom početku, kao što je to adet i običaj ovim hafizskim dobama, trojica hafiza će nam pročiti pojedno po par ajata iz Kur'ana i Kerima, a nakon toga ćemo ko Bog da nastaviti sa našim programom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين فمحونا
da vam se obrati kao predsjednik Mežlisa, s obzirom da je ovo radost za Mežlis, ali i kao koordinator škole Kur'ana, jer je ovo radost škole Kur'ana. Naravno, možda i da kaže svoje neke emocije kao roditelj, jer velika je stvar biti roditelj Hafiza. Kaže se u hadisu da će roditelji Hafiza biti krunisani krunom koja će biti bleštavija i sjajnija od mjeseca, odnosno od sunca. Pa kako će tek nagradu imati onaj koji je naučio Kur'an i Kerim na pamet? Hafiz Kemal, Efendija Božja. Slava i zahvala Allah subhanahu wa ta'ala, salavatim Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Zatim, draga, poštovana i cijenjena braćo, uvažene majke i sestre, uvaženi prisutni na čelu večerasa, uvaženi nam muftijom, assalamu alaikum, još jednom rahmetullahu wa barakatuhu. Nije možda vrijeme da se zahvaljujem svim prisutnim, ali ću ovako odjednom, kao što sam to na početku rekao, molim Allah da vas nagradi što ste večeras ovdje u sjednici u ovoj džamiji, u ovom našem međlisu, da zajedno podijelimo ovu radost. Radost je svima nama, kao međlisu islamske zajednice Sjenica, kao medresi, kao školi Kur'ana časnoga. A ja sam tražio od našeg Hafiza Irfana da se ne obraća večeras, ali me je zamolio
pošto nije tu glavni imam, da se ja ispred naše večeri obratim. Od početka rada škole Kur'ana časnoga ovdje u Sjenici, od 2011. godine, kao i svaka ustanova, počela je sa malim brojem đaka. Brojala nekih 15-20 đaka, pa se polako taj broj, hvala dragom Allahu, širio. Da bi ove 2024. godine samo u našem gradu imali preko 500 učenika škole Kur'ana časnoga. S tim da imamo i naša odelenja u Vrsenici, u Dugoj Poljani, u Cetanovićima, u Karajukiću i Doliću i ostalim selima, gdje se također izvodi nastava rada škola Kur'ana časnoga. U Sjenici imamo preko 25 uposlenika ovog islamskog centra ovdje, koji rade sa našom djecom u sve grupe od 4 do 80 i preko 80 godina. Ja ću iskoristiti priliku da se zahvalim toj ženi koja dolazi sa 80 i nekog godinu redovno na časove Kur'ana časnoga ovdje u školi, koja je naučila harfove i koja je svima nama kao primjer da ne postoji broj godina, a da ne može Kur'an da se uči. Ovaj Kur'an je Allah tebareke ve teala objavio nama da bi ga učili, da bi po njemu radili, da bi ga slijedili, a također da bi nas sa njim uzdigao na sudnjem danu, kada biva rečeno čovjeku: uči i penji se, zaista će tvoje mjesto biti kod posljednjeg ajeta kojeg proučiš. Na nama je, draga i cijena braćo, poštovana majke i sestre, da učimo Božju riječ, jer će ona jedina biti ta koja će biti prioritet i propusnica da zaradimo najljepše i najbolje mjesto u dženetu. Ispred Međlisa islamske zajednice još jednom zahvaljujem se svima vama ovdje. Ne bih o emocijama i onome što osjećam da govorim, jer je malo to i teško, jer sam ja ovdje bio kao u svojstvu roditelja, ali se obraćam u svojstvu predsjednika Međlisa, moleći uzvišenog Allaha da nam ova škola Kur'ana bude pričetna, da nađemo kompletan ovaj rad na sudnjem danu i da, ako Bog da, inša Allah, budemo od onih, za koje je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolji od vas oni koji nauče Kur'an i rade po Kur'anu. Još jednom, Allah vas nagradio, podario svako dobro, assalamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nema sumnje da ovo srećan i lijep trenutak radosti, ali eto, ja ne mogu da iskoristim ove posebne emocije i dobro da spomenem jednog našeg učenika koji također učio Hirs. A poslanik Anisana me kazao: ko počne da uči Kur'an i Kerim na pamet, pa ga smrt pretekne, da će biti na sudnjemu danu proživljen sa hafizima. Prošle godine, braćo, negdje u ovo vrijeme, dva dana prije, smo izgubili našeg učenika škole Kur'ana, koji je postao šehid na Božem putu, a njegovi roditelji šehida. Velika počast biti šehid, ali velika počast i biti roditelj šehida. Molim Allaha dželešanu da našem Jahji podari najljepše mjesto u dženetu, da uđe u dženet bez polaganja računa, a njegovim roditeljima ogromnu nagradu i sabr. Porodici Mahmutović danas je hafiz i danas su i roditelji hafiza. U nastavku programa naš hafiz će nam pročiti kako to je jadat i običaj, dakle, tri zadnje sure koje ćemo propratiti sa tekbirima, a onda suru Fatihu, Elif Lam Mim, i nakon toga ćemo nastaviti program. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المهتدون. الفاتحة. Ovim je naš harc Muhammed simbolično završio jednu harfu i počeo sa drugom, a taj adet, običaj je, dakle, potekao iz hadisa poslanika i salama, koja ne budi čovjek, koja poslanika i salama rekao al-hadul murtahi, pa spita da shabi, ko je to ja Rasulullah, ne razumemo tu riječ. Kaže poslanika i salama, to je onaj koji je alladhi yadribu min awwal al-qur'ani ila akhirihi, kullama halla tahat, to je onaj koji započne hatmu i svaki put kada okonča jednu hatmu, on pređe i započne ponovo da uči Kur'an i Kerim. Otuda je ova praksa i običaj da čovjek nakon hatme prouči i počne sa drugom hatmom. Eto, večera smo mubarek počeli i drugu hatmu.
Poštovana braćo i cijene sestre, ovih dana je nama u goste jedan poseban musafir iz Sirije, iz Damaska. Riječ je o profesoru doktoru šehu Sulejman Ezebibiju, koji je inače profesor Kur'ana i Kirajeta i tefsira na Univerzitetu Ešam u Damasku. Vi znate da je tamo stanje dosta teško, ali eto, profesor je želio da se bolje upozna, iako ovo nije prvi put dolazi, ali eto da se bolje upozna sa našim aktivnostima, sa našim vjernicima i sa našom islamskom zajednicom i sa ulemom, pa ga pozivam da se obrati na selami, a muftiju Neđada pozivam da bude rodac. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim, salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. نحمد الله سبحانه وتعالى أن جمعنا بكم في هذه الليلة المباركة في بيته الطاهر في مناسبة عظيمة وجليلة. Zahvaljujem uzvišenom gospodaru što nas je okupio večeras u prelepoj noći u prelepoj džami sa ovim prelepim povodom. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يحقق فيا وفيكم قول رسول الله صلى الله عليه وسلم وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا غشيتهم الرحمة وعمتهم السكينة ونزلت عليهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. إبن وزيشن господар да исполни мене вама оне познате речи Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям којима он саллаллаху алейхи ва саллям рече neće se jedan narod sakupiti u Allahovoj kući učeći Kur'an i razumijevajući ga, tumačići ga međusobno da Allah neće spustiti sakinu, smiraj, da ih neće meleke prekriti krilima i da ih neće uzvišeni gospodar spomenuti u još bolje društvo. وأن تكون تجارتنا هذه رابحة مع الله عز وجل لأنه سبحانه وتعالى يقول إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. I molim uzvišenog gospodara da ova trgovina naša sa Allahom bude uspješna, kako uzvišen to reče u Kur'anu, da oni koji uče Allahovu knjigu, da su oni koji žele trgovinu koja sa Allahom, koja je uvijek uspješna. وإنه لفخر عظيم لهذه المدينة الطيبة أن تخرج واحدا من أبنائها يحافظ على سلسلة التواتر في كتاب الله سبحانه وتعالى كما تلقاها عن شيخه ومشايخه ثم إن شاء الله سيكون هو فاتحا فيها للخير ينقلها إلى الجيل القادم والقادم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. إذا استعوا بونس ovaj grad Sjenicu, da jedan ovako mladi insan nauči Kur'an na pamet od svog šejha sa senedom do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a onda će i on ako Bog da prenositi to svoje znanje na buduće generacije i tako mnogo generacija inšala da čuvaju Allahu knjigu. Wa nuhani'u akhana al-hafiz Muhammad barakallahu bihi wa naqul lil ikhwati ghayr al-hafizin la tahzanu فستنالون الأجر إن شاء الله تعالى إن قرأتم وتدبرتم وعملتم بما في كتاب الله عز وجل فالحفظ وسيلة إلى هذه الأمور أسأل الله تعالى أن يوفقني وإياكم إليها. Svakako da moje čestitke našem mladom hafizu Muhammedu, da mu Allah podari svaki hajr u životu, a svakako i svim ovim mladim ljudima koji su prisutni večeras u džamiji, koji još uvijek nisu hafizi Kur'ana, da Muhammed bude njima motivacija, a i također da napomenem da će on imati nagradu ako se druže sa Kur'anom, ako budu razmišljali o Kur'anu i ako budu radili po Kur'anu, Allah subhanahu wa ta'ala i za njih pripremi ogromnu nagradu. Wa nas'al Allah ta'ala an yashura barakati hadha al-Qur'an alladhi tahmilunahu ala ma hawlakum fa antum akhiru thaghrin min thughur al-Islam fi Europa. فهنيئا لكم بهذه الوظيفة والطيبة المباركة. Još jedan put čestitam svima vama jer vi ste na bedenu odbrane Islama na ovim prostorima i Allah vam podari svaki hajr. وأشكر لكم استماعكم فأنا ما جئت متحدثا لكن فضيلة المفتي أمرني بذلك
فامتثلت لذلك جزاكم الله خيرا وبارك بكم الحمد لله رب العالمين. والله ما باجي ليس بلانيرو да говорим, али ето муфтија ме натерал да и продолжим да се вечерас обратим. Hvala vam još jedan put i Allahu do sve kjer. Šejh me podsjetio na jednu vrlo važnu stvar, da ja sam to u početku kazao da je naš Muhammed učio pred Hafizom Pjerimom Prepoljce, dakle to je bio njegov šejh u toj Sicilii, u tom lancu prenosilaca kirajeta. Molim Allah Dželešanu da posebno nagradi Hafiza doktora Pjerima Prepoljca. Zaista taj trud, odnosno put do okončanja hifza zahtjeva puno, da kažem, napora i od strane hafiza, ali i od strane muhafiza. Jer muhafiz je taj koji bodri i motiviše svog učenika, dakle, da okonča hifz i da uspije u ovom hajli projektu. Da Allah Dželešanu nagradi muhafiza, mentora, doktora Kerim Prepoljca. Ja ću sada zamoliti uvaženog muftiju da prije nego što se obrati uruči jednu zahvalnicu ispred Fondacije za Hifz Kur'ana Časnog iz Sarajeva od doktora Džemala, ujedno i hediju od našeg Džemala, našem hafizu, a također i uvjerenje da je naš momen položio Hifz i također mešijat pripremio jednu hediju za našeg hafiza. Što muftija uručila priznanja i hedije, zamolit ću ga da se obrati. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallah, huwallahu ekber, Allahu ekber, wa Alhamdulillahi Rabbil Alemin Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ul alim. Allahumma barik lana fi jam'ina hada. Allahumma barik lana fi amalina hada. اللهم يا محبب الحول والأحوال حبل حالنا إلى أحسن الحال. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في سينسا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في غزة. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. آمين. اللهم انصرنا على القوم الفاسقين. آمين. اللهم انصرنا على القوم الظالمين. يلا. ربنا اغفر لنا وارحمنا واعف عنا واهدنا وارزقنا. اللهم انا نعوذ بك من الهم والحزن. ونعوذ بك من العجز والكسل. ونعوذ بك من البخل والجبن. ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الجان. آمين يا رب العالمين. Poštovana braćo i sestre, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Možda je bilo najbolje da sa ovom dovom ili dovama kuranskim i završimo ovaj večerašnji skup. Ali je potrebno da i zvanično
kažemo i proglasimo da smo dobili 29. Hafiza Kur'ana. 29 Hafiza Kur'ana licenciranih, akreditovanih, odnosno Hafiza koji su ispoštovali svu proceduru. Naravno da ima i Hafiza još se iža Zetnamom, a ovo je silsila i sunnetullah, praksa Božje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da sve što radite bude to do perfekcije, do savršenstva u ljudskim mogućnostima. I ovim činom zvanično obznanjujem da je naš Muhammed od majke Erve i oca Kemala postao Hafiz Kur'ana. Molim Allaha Dželešanuhu da mu kabuli. I molim dragog Allaha da bude Hafiz baš onako kako je to bio prvi njegov, prvi i najprvi od svih Hafiza Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Ovo nije samo radost za njegove roditelje i njega, već mnogo više od toga. I ovo je lunar sa kog se mi napajamo. I mi večeras smo došli da uživamo u ovom beričetu. Jeste ovo beričet za ovaj grad, jer se ne pamti kad je ovdje proučena hafizska dova. I ja sam zamolio da ta dova njemu bude ovdje, u Sjenici. I uvijek insistiram da svaki hafiz odakle dolazi, na tom mjestu se uči i dova, u tom mjestu. Rad beričeta, braćo i sestre. Vjerujem da ste svjesni šta znači ponijeti titulu čuvara Kur'ana. I raduje me da u posljednje vrijeme naši ljudi sve više shvataju značaj škole Kur'ana, kroz koju je na desetine hiljada ljudi prošlo. A znate, braću i sestre, da 90. godina samo su hodže znali da uče Kur'an i niko više. I da tih 90. godina nismo imali ni jednog hafiza. Da se 40. godina samo u Pazaru je bilo 20 hafiza, a 90. nijedan. Da je danas promijenjena slika i mi kažemo ovo su blagodati našeg gospodara Allaha Dželešanuhu. Te je kroz školu Kur'ana prošlo na desetine hiljada ljudi, a cilj nam je želja da svaki grad dobije po jednog hafiza. Da u perspektivi svaka naša porodica ima po nekog ko će učiti Kur'an. Ovo je radosan trenutak da baš u mjesecu Rebiul Evvelu 22. mjeseca Rebiul Evvela, u mjesecu kada je došao Allahov pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio rahmeten lil alemin, milo svim svjetovima, upriliči smo baš ovu dovu. Njegov muhafiz podjednako, doktor Prepoljac, je večeras ponosan i srećan, jer je iznjedrio ovog mladog
Hafiza, nije bio škrt, već svoj hips, a i on je prošao kroz svu proceduru, je prenio na drugoga. Ja to ne znam, ali kažu da su hafizi najsretniji kad dobiju svoj proizvod, proizvedu novog hafiza. Period odricanja je bio poprilično dug kod našeg Muhammeda, ali nije htio, braću i sestre, hvala mu na svijesti, da samo nauči Kur'an i da kaže ja sam hafiz Kur'ana. Kod Allaha je bitno da sam hafiz Kur'ana, već je svu proceduru koja je neophodna i potrebna ispoštovao. Znate, živimo u vremenima kad možete biti mnogo dobar vozač, ali ako nemate vozačku, onda u javnom saobraćaju ne možete da učestvujete. Možete biti veliki stručnjak, ali ako nemate diplomu, onda vam je sve badihava. Ovaj njegov postupak i drugi je dobar pokazatelj kako treba da se mi ponašamo u našoj porodici, u našoj zajednici, u našem džematu i našoj džami. Zamislite kad kod kuće domaćin čeka da familija sva dođe, pa da sjednu za sofrom, pa da svi jedu, pa se na kraju dovom zahvale Allahu Dželešanu. To su naši preci tako radili. Nisu znali mnogo ni ajeta, ni hadisa, ali su znali da je beričet u tome, da je zajedničko objedovanje beričet. Nije lijepo i nije ispravno da sjeda za sofru kako ko hoće i ustaje sa sofre kad ko hoće. Nije lijepo da domaćin ne zna gdje mu je roblje, da izlazi iz kuće kad ko hoće i da ulazi u kuću kad ko hoće. To domaćinstvo je harban, propalo, zapamtite. Tu nema ni domaćinstva, ni domaćina. Kažu da su veliki umovi uvijek znali i govorili, ako hoćeš da ti Allah da beričet u hrani, onda sjedni lijepo i jedi. Ako hoćeš da se nafaka prosipa, onda jedi stojeći ili hodajući jedi. Nisu naši preci to dozvoljavali. Znali su naši preci da je u kući treba da se zna kad se dolazi, a kad se izlazi. I ko dolazi u kuću, tako i u džematu, draga moja braćo. U safu poređani za imamom iktedejtu bihazel imam. Na komandu se mi Allahu limen hamide i tako redom naše džematlije to slijede i poštuju. I zato džamija kao i kuća, kao porodica, mora imati uređena pravila. Tamo gdje nema pravila, već su vrata stalno otvorena, ulazi kad ko hoće, izlazi kad ko hoće, klanja kako ko hoće, zapamtite, je nesređen džemat. I džemat koji nije shvatio saf onako kako treba. Isto kao što djeca iz kuće izlaze kad hoće, sjeda za sofrom kad ko hoće, ustaje kad ko hoće, pa se tako bereket rasipa. Zato, draga moja braćo, nek nam sad bude urnek, da je naša vjera uređena, da je naša zajednica mora biti uređena, da naš džemat i džamija mora biti uređena. Nemojte misliti da počinje islam od mene ili od tebe. I prije mene i prije tebe je bilo mnogo muslimana ovdje, dobrih muslimana. Oni su baš šehadeta nama predali, nije im ispala iz ruku. Od nas zavisi kako ćemo baklju predati našim potomcima. Nije davno bilo kad je u određenim gradovima bilo na hiljade i desetine hiljada muslimana, danas u tim mjestima nema ni jednog muslimana. Zato se mora voditi računa o mjeri. Mjera je vjera.
Tamo gde ima mjere, ima i vjere. Tamo gde nema mjere, zapamtite, nema vjere. Tamo gde ima reda i discipline, tamo je vjera osigurana za dugi period u budućnosti. Tamo gde nema reda i gde radiš tako hoću u džematu, zapamtite, nije duga vijeka. Naš Muhammed se odlučio da nauči Kur'an na pamet, da nosi u svojim njedrima ono što je kelamullah, Allahov govor, en mu'džiza, nadnaravno djelo, hablullah, Allahovo uže, poslato u različitim intervalima posljednjem Allahovom pejgamberu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ajet po ajet, sura po sura. Isto kao što je Božji poslanik alejhi salatu ve selam i njegovi ashabi ajet po ajet učili i nisu prelazili na novo gradivo dok ne bi u praksi primijenili ono što su naučili i tako čitav Kur'an sačuvali. I tako Kur'an se danas čuva u odnosu na neke druge kitabe. Jer je Allah, dragi, garant. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mi smo ti poslali Kur'an i mi ćemo ga čuvati od promjena. Kaže Allah u Kur'anu. Evo, zahvaljujući hafizima Kur'ana, zahvaljujući našem Muhammedu, Allah, dragi, čuva da dođe do promjena u Kur'anu. I evo, on se odlučio da bude predstavnik ne samo svoje porodice, oca i majke, braće i sestara, svog plemena, svoje sjenice, već čitave zajednice i predstavnik ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Radosni su oni roditelji koji rode takvog sina i kćerku. Radosna je zajednica koja iznjedri takve ljude. Savjetovao bi mu da čuva Kur'an, da ne dozvoli da nauči Kur'an, a onda da se desi nešto, ne daj Bože, da padne u zaborav. Neće to, ako Bog da, nikad kod njega biti. Veliki broj uleme, muftija, imama su večeras ovde u ovom džematu, zajedno sa našim šeji Sulejmanom, koji nas je počastio sa šamom. Šam je bio kroz povijest ponos. Biće ako Bog da ponovo on, to što je nekada bio. O čemu i pejgamber alejhi salatu vesselam govorio. Da zajednički se radujemo, da zajednički uživamo. Večeras je Hafiz Irfan sretan i ponosan, jer je kroz svoju školu Kur'ana dobio još jednog Hafiza. Svakako ja ću zamoliti prepoljca da i njega da priđe ovde, da se njemu lično zahvalim u ime islamske zajednice za hizmet koji je iznio i ovo djelo koje je napravio. Sa dovom Allahu Dželešanuhu da ga nagradi, da mu kabuli i da ako Bog da još Hafiza iznjedri, svakako i njegovog učenika da napravi tu sliku, a onda ćemo proučiti i dovu. Molim Allah Dželešanuhu da nagradi muftiju na ovakvim lijepim riječima, inspirativnom govoru, iskrenom govoru. Molim Allah Dželešanuhu da ovaj skup obasti rahmetom i bereketom i da nam on dovoljno bude na vagi dobrih djela na sudnjemu danu. Amin. Na kraju, kao što to priliči, ovaj skup ćemo pokončiti dovu, pa ću zamoliti muftiju Hafiza Abdulrahmana da nam prouči dovu. Amin. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من
اللهم ردنا والمسلمين إلى تحكيم كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ردنا والمسلمين إليك ردا جميلا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة لنا زيادة في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شيء يا رب العالمين. اللهم احفظ أبناء المسلمين يا رب العالمين. اللهم احفظ ولدنا هذا يا محمد يا رب العالمين. اللهم احفظه وبارك لنا فيه، واجعله إماما للمتقين يا رب العالمين. وأعنا على تربية أولادنا أبنائنا وبناتنا تربية نبوية صحيحة يا رب العالمين. خذ بنواصينا ونواصي الحاضرين بالبر والتقى. اللهم انزل رحمتك علينا وسكينتك علينا وعلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء دين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. آمين. والحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله. الفاتحة.